Glumica Patti Perez preminula je u 57. godini. Naime, glumica je godinama patila od komplikacija sa bubrezima nakon borbe sa dijabetesom. Preminula je u petak u bolnici u Renu, Nevada, gde se nedavno doselila. Njena ćerka Priscila potvrdila je smrt i rekla da je glumica lečena od komplikacija povezanih sa dijabetesom tipa 1.